Ove godine 41. put po redu su Višnjićevi dani, večeras je otvaranje u 18 časova na platovu ispred Kulturno-obrazovnog centra, podićemo zastavu u čast Filipu Višnjiću uz gusle i predstavit će nam se osnovna škola, muzička osnovna škola Filip Višnjić Šida, koja nosi njegov naziv. Sutra imamo program u Višnjićevu, tradicionalno, gde se i nalazi grob Filipa Višnjića. Ono što je zanimljivo, to je da smo ove godine uspostavili saradnju sa Kulturnim centrom iz Kruševca, tako da nam dolaze u goste etno grupa Lazarica. I uspostavili smo kulturnu saradnju sa Kulturnim centrom Bor, gde nam dolazi isto etno grupa Đurđevak, koji će učestvovati u Višnjićevu i na samoj svečanoj akademiji koja je u nedelju. Znači, u subotu ćemo održati u osnovnoj školi Filip Višnjić i javni čas gusala, pošto pokrećemo školu gusala. Profesor će biti Vitomir Vulin, guslar iz Sremske Mitrovice, tako da će biti dosta zanimljivog događaja, prilagođenog, arhaičnog, učestvuju pored naših horšideja, predstavit će se i domaćini Kulturno-političko društvo Filip Višnjić iz Višnjićeva, osnovna škola Filip Višnjić iz Višnjićeva, predstavit će nam se i glumac Aleksandar Dunić sa monodramom Miloš Obrenović. Pripremili smo onako zanimljiv program, posle toga održat će se i književni susreti. Ono što je jako bitno i važno da kažem, to je da i ove godine dodeljujemo Višnjićevu nagradu, i to nagrada za književnost za srpsko govorno područje dobija književnik Selimir Radulović, koji će na akademiji održati besedu posvećenu Filipu Višnjiću, a imamo i mi dve nagrade, nagrada za doprinos u kulturi za mlade, ove godine je nosila ste nagrade mlada glumica Mija Prodić iz Šida, i nagrada Filip Višnjić za doprinos u kulturi za životno delo. Ove godine je Gordana Škorić iz Višnjićeva, koja je članica udruženja žena Filip Višnjić i ujedno je jedna od osnivača etno postavke Filip Višnjić u Višnjićevu. Tako da, bit će zanimljiv program. Ono što je jako bitno, to je da animiramo mlade. U subotu na grobu Filipa Višnjića bit će održan čas istorije, gde će profesorica Biljana Lazić nam reći o životu i delu Filipa Višnjića i koliko je on bitan za nas i za srpski narod. Iskreno se nadam da ćemo sledeće godine doći do toga da što je Vuk za Tršić i Loznicu, to da Višnjić bude za Šid i Višnjićevo.